Kožarsko-tekstilni kombinat KTK Visoko osnovan je 1946. godine kao mala fabrika za proizvodnju kože. Zlatno doba za preduzeće bile su 60. i 70. godine prošlog vijeka, kada su modeli iz ove fabrike predstavljani na modnim pistama Pariza i Moskve. Pod vođstvom generalnog direktora Mule Hodžića, KTK je postao najveće preduzeće u bivšoj Jugoslaviji za proizvodnju kože i proizvoda od kože, sa izvozom u Ameriku, Rusiju, Njemačku, Češku i Italiju, kao i mnoge druge zemlje. Mnoge jugoslovenske estradne i filmske zvijezde su nastupale u ekskluzivnim modelima sa znakom visočkog brenda. Učesnici završne manifestacije zatvaranja Zimske olimpijade u Sarajevu 1984. godine također su bili obučeni u modele visočkih majstora. U najboljim danima ovaj nekadašnji industrijski div zapošljavao je oko 5000 radnika, a kožu je nabavljao čak i u dalekoj Australiji, u kojoj je otvorio predstavništvo. Međutim, nakon rata, ništa više nije bilo isto. Uspostavljanjem tržišne ekonomije u Bosni i Hercegovini sa naglaskom na privatizaciju velikih državnih firmi, nekadašnji gigant se našao u paukovoj mreži privatnih interesa. Početkom 2004. godine pred privatizaciju u KTK Visoko bilo je zaposleno 1350 radnika. Cjelokupna imovina u državnom vlasništvu tada je procijenjena na preko 100 miliona konvertibilnih maraka. Proces pretvaranja državnog kapitala u privatni započeo je 2004. godine. Nakon neuspješnog tendera za privatizaciju većinskog državnog paketa od 67% i prodaju KTK Visoko kao jedne cjeline, vlada Federacije Bosne i Hercegovine je odlučila da prodaje pojedinačno fabrike sa pripadajućom infrastrukturom. Za neke od njih je bila zainteresovana bosansko-njemačka kompanija Prevent, u koju su visočaci polagali velike nade. Prevent je u Visoko došao krajem 90-ih. Ova kompanija je najpoznatija po automobilskim preslakama koji izrađuje za njemačku automobilsku industriju, prije svega Volkswagen. Prevent je u Visokom mogao da računa na jeftinu i kvalifikovanu radnu snagu, fabričke pogone i infrastrukturu koju je KTK naslijedio iz bivšeg sistema. Radnici koji su ostali u KTK Visoko često nisu mogli da se liječe jer im nisu bili uplaćeni doprinosi. Od 2021. godine kompanija je u stečaju. Stečajni upravnik Enes Ganić zatekao je 42 radnika i dugove od preko 38 miliona konvertibilnih maraka. Prevent je prošle godine zatvorio jedan svoj pogon u Visokom zbog, kako kažu, kontinuiranog smanjenja narudžbi. Stiče se utisak da se bez KTK polako gasi proizvodnja u gradiću sa 100-godišnjom tradicijom industrijskog štavljenja kože.